Udruženje profesionalnih igrača tenisa, teniska asocijacija koju je osnovao i predvodi najbolji teniser svih vremena Novak Đoković, oglasili su se zbog termina mečeva i pobune igrača. Nema sumnje da su igrači psihički i fizički potrošeni. Olimpijske igre su tome doprinele. Alcaraz je uzeo pauzu posle olimpijskih igara, ali to nije bilo dovoljno, dok je i Novak posle poraza od Alekse Popirine u Njujorku priznao da je izgubio mnogo energije u Parizu. Medicinski direktor PTP-a Robi Sika smatra da igrači osete posledice nakon mečeva koji igraju kasno, a prema podacima ovog udruženja, teniseri imaju 25% veće šanse da se povrede ako igraju noću. Više od 11% Grand Slam mečeva počelo je nakon 19 časova prošle godine, što je porast za 6,6% u odnosu na 2018. godinu. Sika je dodao da sport uzima veći danak nego pre 15 ili 10 godina zbog veće brzine servisa i samih loptica. Sa druge strane, direktorka US Opena Stacey Alister je poručila da su neki od najspektakularnijih mečeva u istoriji tenisa odigrani upravo u večernjem terminu. Međutim, to ne zanima Andyja Murraya. Situacija sa rasporedom mečeva je totalni haos. Izgleda tako amaterski da vam mečevi na turniru traju 2, 3, pa čak i 4 ujutru. Hajde, sredite to, poručuje Murray i tagovao US Open, Australian Open, Wimbledon i Roland Garros.